Dijete je ponovno bolesno. Kašalj, temperatura, odlasti u bolnicu, novi antibiotici. To je ono za što smo se pripremili u narednim danima. Tada nam je jedna poznanica preporučila da probamo djetetu dati magareće mlijeko. Nakon samo par dana konzumiranja te gobe su nestale. Dijete je potpuno ozdravilo. Iako je ova priča izmišljena na stotine sličnih ispovijesti umornih roditelja, možete pročitati na internetu. Njihovoj djeci je pomoglo mlijeko Magarice. Iz potpuno istih razloga Magaricu je počelo musti i porodica Suljegić iz Puračića kod Lukavca. Oni su se bavili ovčarstvom, Magarice su koristili za prijevo stereta, sve dok alergije njihove kćerke nisu postale veliki zdravstveni problem. Kaže muž meni, sa ono, deda, probamo sa Magarećem mlijekom, A deva rekao, Edine, kakva to, gdje ćeš mi toga? Kaže, sano, da probamo. I eto, dan, dva, tri, kako smo počeli da dajemo, a mina je bila bolje. A na bolje je krenulo cijeloj porodici. Budući da su ubrzo nabavili još magarica i oglasili na prodaju magareće mlijeko za kojim je velika potražnja, a najbliža konkurencija je u Zavidovićima. Komušterije nekako kad uđu ovdje im je čudno ili kad se hoće naručivati kod nas za mlijeko, ovaj, kažu zašto 60, a kod njih je 100 maraka oni dostavljaju, oni pakuju, znaš, ove svoje te boce, s tim da i mi pakujemo, samo što, eto, mi smo se uklopili jednostavno da 60 bude litar i to je to. Suljagići trenutno imaju 33 magarice i nisu sve u laktaciji. 9 komada ja, ja, ja trenutno muzijem, s tim da ukupno imam 33 magarice. Ovaj, magarice, s tim da devet njih muzijem koje imaju malo, te i mogu pomosti, te imaju mlijeka, Ovo, a ostale su ždrebne i u toku godine imam znači jedne me prekidaju da se muzu, a druge im nastavljam. Mužu uglavnom obavlja sanjela, rijetko joj je zatreba pomoć. Moraš da se prilagodiš njoj, s, s tim da magarica koja tek, tek je se ždrebila, ona je, ona je malo škakljiva, nije ona navikla da se muzi, ali s tim da muž je moja ispomoć, tako da par dana on mi je ispomoć, posle mi je lako. Magarice pomuze svako jutro i već do podne mlijeko je isporučeno mušterijama. A njih ima i svih krajeva zemlje. Oni koji su dalje uglavnom dođu po cijelu terapiju. Terapija je od jedan dec. Znači, jedan deca ujutru se pije ovaj, nekoličinski više od, od jednog deca, jer su magareće mlijeko je jako i žestoko mlijeko. Uh, više se ne pije od jednog deca ujutru kad je osoba gladna, ovaj, da bi bolje djelovalo mlijeko i pije se ta neka terapija od 21 dana. Kupci prilikom kupovine pričaju o svojoj tegobi, pa nam je Sanjela potvrdila da mlijeko uglavnom kupuju roditelji čija djeca imaju problema sa plućnim bolestima i alergijama. Očigledno da se o izliječenim slučajevima priče brzo pronose, pa je magareće mlijeko iz Puračića rasprodato dva mjeseca unaprijed.